Endovaskularno lečenje karotidne bolesti je rasprostranjeno puno u Evropi i kod nas, dosta se radi, ali treba imati izvesna ograničenja. Postoje, to su anatomska ograničenja i stanje plakova. Kod ulcerisanih plakova i kod izraženih tortoziteta i krivina na karotidnim arterijama pokazali su studije da je bolje raditi hirurgiju. Zatim, kod pacijenata starijeg životnog doba, to mislimo na tamo preko 75-80 godina, i tu se pokazalo da hirurgija daje manje komplikacije u odnosu na endovaskularne intervencije. Endovaskularne intervencije su zgodne jer se rade ili iz radijalnim pristupom iz ruke ili iz prepone, zato što su brze, uradi se intervencije, pacijent praktično može sutra dan i već mobilan, dok kod operativne tehnike on ipak mora da ostaje malo duže. Skuplji su ti troškovi liječenja, tako da je to prednost endovaskularnog liječenja. Kod tih intervencija se obavezno radi sa protekcijom od distalne embolizacije, od pomeranja plakova u intrakranijalno, odnosno da kažem u mozak, i da bi se sprečile te emboliske komplikacije, pre nego što priđemo stentom i karotidnim balonom, stavlja se taj filter, ima nekoliko tipova koji se stavljaju i koji stoje sve vreme dok se uradi intervencija, i kad se završi procedura, onda se taj filter zatvori, izvuče napolje, i on je jako bitan, mada postoje centri koji radi bez toga, međutim, medico-legalno mislim da je to jako bitno i mnogi radovi i mnogi na kongresima gde sam i ja prisustvovao kad smo pričali o tome, posebno Amerikanci koji su jako obazrivi u tim procedurama, insistiraju na stavljanju filtera zbog sutra, koliko niste koristili filtera, desi se neka komplikacija, to može da završi i neželjenim tokom, tako da i sudskim nekim procesom. Zbog toga mislimo da je jako važno da se sve ti postulati ispoštuju do kraja i da te mere koje postoje budu i u našoj praksi ispoštovane i iskorišćene. Što se tiče preponskog pristupa, on nije problematičan zato što posle punkcije i završene intervencije možemo da stavljamo posebne zatvarače u preponsku arteriju i pacijent je praktično mobilan posle 2 sata, ne mora da ostane u postelji, tako da i taj problem na neki način prevaziđen. Što se tiče još nekih indikacija, kada je bolje raditi karotidni stent u odnosu na hirurgiju? Pa bolje raditi ukoliko imamo visoku račvu ili je neko suženje gore distalnije u odnosu na ugao vilice, odnosno mandibule, hiruški nedostupna regija. Zatim, kod pacijenata koji su već operisani pa imaju suženje krvnog suda. Dakle, u tim slučajima je prednost karotidnog stenta. I naravno, tamo kod onih plakova koji nisu nestabilni, nisu ulcerisani, nego su fibrozni, glatki plakovi i nema velike krivine na karotidnoj arteriji, svi ti pacijenti praktično mogu da dobiju stent. Procenat restenoza nakon stentiranja nije uopšte veliki i u velikim serijama i u bolnicama gde se radi kod nas, taj procenat je značajno manji. Što se tiče hiruških restenoza, to je teško reći zato što je taj procenat različit od studije do studije i zavisi od toga kog je godišta pacijent, da li je imao prethodno, kakav je bio nalaz. Nije isto ako radi opsežnije intervencije pa dođe do restenoze ili bila kratka lezija, mislim kada operišu hiruzi, tako da puno faktora utiče na to da li će doći do restenoze ili ne kad su u pitanju hiruške restenoze. Tako da, u svakom slučaju, i karotidno stentiranje i hirurgija su dve metode koje se uzajamno dopunjavaju. I mi praktično zajedno u svim bolnicama se donose zajedničke odluke da li raditi stentiranje ili raditi hirurgiju ili ne raditi ništa ili medikamentna terapija. Zajednički radiolog, kardiolog, hirurg i neurolog obavezno. Tako da to je jako bitan timski rad u odluci šta dalje. Uostalom, to je praksa za sve intervencije endovaskularne, ali i posebno kad su u pitanju karotidne arterije.